Rukometna reprezentacija Srpske boravila je u Višegradu 7 dana gdje su se pripremali za kup koji će se igrati u Bijeljini. U sklopu priprema odigrali su i utakmicu u Doboju. Kapiten kaže da spremni odlaze na turnir u Bijeljinu. Pripreme su protekle veoma dobro, zadovoljni smo treninzima i trenerima. Nadamo se da ćemo na ovom turniru u Bijeljini osvojiti prvo mjesto i na svaki turnir mi idemo da pobjedimo. Savez pokušava da oživi reprezentaciju Republike Srpske na čelu sa gospodinom Umičevićem. Nadamo se da ćemo u narednom periodu uz pomoć Saveza imati još više okupljanja i ovakvih akcija. Rukomet je u Republici Srpskoj najtrofejniji sport, najviše olimpijskih medalja i za sad smo mi zadovoljni. Nadamo se da ćemo još više omasoviti u narednim periodima sa ovakvim akcijama. Doboj je grad rukometa, podsjetio je prvi čovjek ove lokalne zajednice, dodajući da njeguju tradiciju u ovom sportu dugi niz godina. Mi imamo tu tradiciju i preko rukometnog TV turnira šampiona, ali svakako i preko rukometnog kluba Sloga, koji je u Republici Srpskoj jedan od, da kažem, rasadnika mlađih selekcija. Naravno, pored toga, ovdje su gosti, to jest reprezentaciju čine i mladi dečaci, momci iz Banja Luke, iz Brčkog, iz Dubice, iz Sokoca, iz čitave Republike Srpske, i svakako da mi je drago što sam evo danas domaćin tim mladim ljudima. Mi želimo da nastavimo da podržavamo rukomet kako u gradu Doboju, tako i u Republici Srpskoj. Četvrti po redu međunarodni turnir u rukometu Bijeljina Kup 2019 igra se od 6. do 18. augusta, dok 20. augusta u Doboju počinje 51. međunarodni rukometni TV turnir šampiona. Smotra rukometa će trajati do 24. augusta.